U anglosaksonskom svetu temelje geopolitičkog mišljenja postavio je britanski geograf Halford John Mackinder posredstvom čuvenog predavanja održanog godine 1904. u Kraljevskom geografskom društvu u Londonu pod naslovom Geografska osovina istorije. Ukazujući da sadašnje vreme po prvi put vodi u uzajamni odnos najšireg uopštavanja geografije i istorije, Mackinder je sagledao tročlanu hijerarhijsku strukturu planete. Reč je zapravo o tri velike zone koje čine geopolitičku stvarnost planete. Prvu zonu, središnju zonu, nazvao je Heartland, srce zemlje. I ona obuhvata jezgro euroazijskog kontinenta, dakle, grosso modo Rusiju i značajan deo Kine. Drugu zonu nazvao je Rhineland, to je polukružni pojas rubnih zemalja oko ovoga jezgra, dakle, počeši od Evrope preko Bliskog istoka do Indije i dalje. A treća zona je prostor ostrovskog prstena, dakle, ostatak sveta. Po Mackinderu, ko vlada istočnom Evropom, taj upravlja srcem sveta. Ko vlada srcem sveta, dakle, Rusijom i Kinom, upravlja svetskim ostrvima. Ko vlada svetskim ostrvima, upravlja svetom. Mackinder je potpuno u pravu kada tvrdi da su svi veliki napadi na Rhineland, dakle na ovaj evropski deo prstena i ostatka prstena, rubnog prstena oko jezgra sveta, oko srca sveta, poticali upravo iz tog srca sveta. To svedoči ubedljivo istorija, jer su iz tog srca sveta, iz tog jezgra euroazijskog kontinenta, dopirali i poticali svi veliki napadi, sve velike najezde na Evropu od hunskih i avarskih i tatarskih do turske najezde, do najezde turske, odnosno osmanske i islamske imperije, koja je u dva maha svojom agresijom dosezala čak do Beča, dakle do središta Evrope. Mackinder je također u pravu kada kaže da značajan deo osjećanja evropskog jedinstva i jedinstva evropske civilizacije valja dugovati upravo tim napadima iz srca zemlje, iz jezgra evroazijskog kontinenta, jer su ti napadi zapravo iziskivali zajedništvo u odbrani. I ne slučajno, po prvi put u istoriji pismenosti reč Evropljani pojavljuje se povodom jednog pokušaja prodora u Evropu od strane arapsko-islamske mase kod Pirineja, odnosno u bici kod Poatijeja 732. godine. Tada je jedan anonimni monah, nastavljač slavnog letopisa Isidora de Beha, zabeležio da su u toj bici kod Poatijeja 732. godine pobedili Evropljani. I tu reč Evropljani on je sa očiglednim ushićenjem nekoliko puta ponovio u svom ispisu. Međutim, Mackinder u potpunosti previđa rusku ulogu, ulogu ruskog naroda. Ruski narod, kao ni Rusija, nikada nisu navalili na Evropu, niti su krenuli u osvajački pohod protiv Evrope, izuzev u Drugom svjetskom ratu silom vojnih operacija i karaktera vojnih operacija. Također je činjenica da su upravo Rusi vekovima branili Evropu od tih pretnji što su poticali iz jezgra evroazijskog kontinenta, o čemu svedoči i ruski podvig izveden na Kulikovskom polju, gde su Rusi pobedili tu azijatsku pretnju i savladali je i odbranili Evropu.
Ta bitka na Kulikovskom polju je za istoriju Evrope i odbranu Evropljana neuporedivo značajnija od one pomenute kod Poatija. Jer kod Poatija sukobili su se snage ravne bataljonima, dok su se na Kulikovskom polju sukobile ogromne armije, sve raspoložive snage. Istorija odnosa zapadne Evrope i zapadnoevropskih sila prema Rusiji je zapravo poslednja dva stoleća u znaku konstante neprijateljstva, konstante agresije, konstante nastojanja da se Rusija onemogući, odnosno da se zapravo zapreče svi pristupi Rusije toplim morima. Kaže se toplim morima zato što je Severno more najveći deo godine pod ledom, dakle, veoma nepodobno za slobodniji protok plovidbe. Tu izrazito antirusku, pa prema tome i antihrišćansku politiku zapadnih sila, veoma je dobro osvetlio ruski istoričar Danilevski u studiji pod naslovom Rusija i Evropa, studiji koja je inače inspirisala znamenitog nemačkog istoričara, odnosno filozofa istorije Oswalda Spenglera, jer je on u svom delu Sumrak zapada zapravo primenio osnovnu i originalnu ideju Danilevskog. O tom neprijateljstvu, o toj konstanti neprijateljstva zapadnoevropskih sila protiv ruskog, slovenskog i pravoslavnog sveta, svjedoči činjenica da su te zapadnoevropske sile veoma često tražile podršku Turske, odnosno koristili su se Turskom i podržavali su sve njene aspiracije i sve njene osvajačke ambicije. To se i danas vidi u činjenici da Evropa čuti, sramno čuti pred okupacijom polovine evropske i hrišćanske države Kipar od strane turskih snaga. Kao što također čuti pred stalnim agresivnim izazovima turske vojne sile spram evropske i hrišćanske države, članice Evropske unije Grčke. O značaju tog srca sveta, jezgra evroazijskog kontinenta o kome govori Mackinder, svedoče i veliki pohodi radi osvajanja tog središta. Počeši od onog Napoleonovog pohoda, preko Hitlerovog, sve do ovog posljednjeg pohoda snaga novog svjetskog poretka, koje nastaje da osvoje Rusiju silom političkih, ekonomskih i ostalih ucena, pretnji i penetracija. No, po svemu sudeći, kao što je propao Napoleonov pohod, kao što je propao i Hitlerov pohod, možemo očekivati i da će ovaj pohod novog svjetskog poretka, što teži da osvoji to srce sveta i bezmerna bogatstva, što se sadrže u tom srcu, propasti neslavno kao i svi prethodni.